Završena je još jedna studijska posjeta Evropskom centru za obnovljive izvore energije koji se nalazi u austrijskom gradu Gisingu. Predstavnici lokalnih samouprava kao i direktori zaposleni u javnim preduzećima iz Bogatića i Bijeljine imali su priliku da se upoznaju sa načinom funkcionisanja energana na biomasu, kako kroz edukacije od strane predavača iz Evropskog centra, tako i na terenu, kroz organizovane posete energanama koje se nalaze u blizini Gisinga. Direktor centra istakao je da se razvoj projekta izgradnje energane na biomasu mora odvijati uz podršku svih institucija i da su sva iskustva centra na raspolaganju opštinama Bogatić i Bijeljina. So these are one of our first concepts in these regions. U ranim početcima razvoja studije izvodljivosti i izrade koncepta energetskog razvoja kako u Gusingu, tako i sada u Srbiji i Bosni i Hercegovini, naravno da smo se sretali sa podozrenjem i sa nevericom lokalnog stanovništva. To smo prevazilazili zajedničkim radom i zajedničkim delovanjem kako na terenu, tako u saradnju škola, raznih instituta sistema, institucija sistema koji su nam nesebično pomagali i verovali u krajnji rezultat koji nije izostao. Isto nameravamo da uradimo i sprovedemo u saradnji s našim partnerima u Srbiji i Bosni i Hercegovini, što smo napomenuli, što smo i prikazali prilikom naše posete Bogatiću. U Evropskom centru za obnovljive izvore energije prikupljeni su i obrađeni svi relevantni podaci koje je projektni tim opštine Bogatić dostavio centru i na osnovu toga donet je zaključak po kojem bi energana u Bogatiću trebala da funkcioniše na osnovu dva izvora energije. Energije iz termalnih izvora 1,2 MW i energije na osnovu korišćenja biomase 1,8 MW. Gotovo svi statistički podaci koje je naš partner na projektu Evropski centar za obnovljive izvore zahtevao su prikupljeni. Očekujemo rezultate popisa 2012. godine i obrađene podatke iz popisa poljoprivrednih domaćinstava, kako bismo mogli u potpunosti da damo najtačnije moguće podatke. U pokrajini Burgenland nalazi se oko 10 energana na biomasu koje se razlikuju samo po tehnološkom postupku, u zavisnosti od toga da li se kao inputi koriste biljni ostaci od poljoprivrednih kultura, drvna masa ili solarni paneli. Delegacije opština Bogatić i Bijeljina posjetile su nekoliko energana u okruženju Gisinga i uz demonstracije stručnjaka iz centra upoznali se sa načinom funkcionisanja ovih sistema. Ovaj projekat je veoma značaj za opštinu Bogatić. Naši domaćini su se trudili da prenesu svoje iskustva, da nam omoguće i da nam prikažu sve prednosti realizacije ovog projekta. Čuli smo od naših domaćina da je u Gising stiglo oko 50 stranih kompanija od 1996. godine, da su otvorili oko 1100 radnih mesta zahvaljujući ovoj energani. Smatramo da izgradnja ovakve energane u opštini Bogatić doprineti razvoju naše opštine, samim tim doprineće otvaranje novih radnih mesta i nadam se privlačenju stranih kompanija. Potrebe za toplotnom energijom za našu opštinu Bogatić su negde oko 3 MW. Mi smo se dogovorili sa našim domaćinima da nastavimo i dalje saradnju i nadam se da ćemo uz pomoć njih uspeti da realizujemo započeti projekat. Ekonomika funkcionisanja ovog sistema je krajnje rentabilna jer farmeri naplaćuju biljni otpad koji odnose u energanu, za uzvrat besplatno dobijaju organsko đubrivo u tečnom i čvrstom stanju koje je bogato fosforom i pogodno za đubrenje svih poljoprivrednih kultura. Toplota koja se dobija koristi se za grejanje grada, odnosno domaćinstava. Proizvedena električna energija u energani se prodaje državi po takozvanoj feed-in tarifi koju određuje Ministarstvo energetike, odnosno po ceni koja je višestruko veća u odnosu na cenu struje koju građani inače plaćaju. Tako da je ovo svojevrsni način dotacije države. U pokrajini Burgenland, uporedo sa razvojem zelene industrije, razvija se i turizam, usled velikog broja ljudi iz celog sveta koji dolaze u posetu centru. Primer Gisinga nije samo u oblasti obnovljive energije, oni se razvili izuzetno i turizam, pre svega i ekoturizam koji se bazira na ovom njihovom sistemu korišćenja energije, gde oni dobijaju izuzetno veliki broj turista. S druge strane, razvili su agroturizam, što se poklapa sa nastojanjima turističke organizacije kroz projekat koji se trenutno realizuje sa Ministarstvom privrede, razvoj agroturizma. Mi smo i bili gosti kod nekoliko domaćinstava, gde smo videli da oni nude samo svoje proizvode, svoje vino, da zaokružuju čitav jedan proces i da novac ostavljaju kod sebe. To su jedna izuzetno pozitivna iskustva.
Prilikom posete energani u Šternu, delegacije dve prekogranične opštine imale su priliku da se upoznaju sa kompletnim procesom i načinom funkcionisanja. Ispred energane se nalaze skladišni kapaciteti za biljnu masu različitih biljnih kultura, koju farmeri donose i za to bivaju plaćeni. Tehnološki proces fermentiranja biljnih ostataka u rezervoarima odvija se na oko 50 stepeni i tom prilikom se odvajaju gas i organsko đubrivo u tečnom stanju kao nus produkt koji se lageruje u velike bazene iz kojih kasnije farmeri cisternama odnose đubrivo. Oslobođeni gas, metan, nakon fermentacije pod slobodnim pritiskom odlazi do kolektora odnosno izmenjivača, stvarajući veliki obrtni momenat koji pokreće generator i proizvodi električnu energiju koja se dalje distribuira na gradsku elektrodistributivnu mrežu. Prilikom stvaranja obrtnog momenta oslobađa se i velika količina toplote koja se takođe odvodi u gradsku mrežu za toplifikaciju. Within this plant we are producing. Iz ovog pogona dobijamo oko 2 miliona kubnih metara biogasa. Godišnje dobijamo oko 1200 domaćinstava koje dobiju, čije se potrebe u potpunosti zadovoljavaju za električnom energijom i 55 domaćinstava dobija toplotnu energiju. Suština korišćenja obnovljivih izvora energije počiva na principima razvijene ekološke svesti, ekonomičnosti i rentabilnosti, jer sve što se uzima od prirode na osnovu savremenih tehnoloških procesa u nju se i vraća.